Dobro ste za početak uočili da kažem da su kod nas ti nazivi prisutni, da postoji veliko zanimanje među Hrvatima za Izrael. Evo, za početak, Tora je petoknjižje. Dakle, prvih pet knjiga Biblije, onoga dijela koji mi kršćani nazivamo Starim zavjetom. Za Židove, naravno, on nije stari. To je Sveto pismo. Dakle, prvih pet knjiga Biblije. Talmud? Talmud je zbirka rabinske literature koja je nastala nakon prvog stoljeća poslije Krista i u sljedećih nekih 500 do 600 godina. Dakle, to je jedan sasvim drugi korpus tekstova židovskih koji je, hajmo reći tako, semi-kanonski. Važan je, ali ne baš na razini Biblije.